Kredit za Bosnu i Hercegovinu od Međunarodnog monetarnog fonda u iznosu od 333 miliona evra još čeka na svoje primaoce. Od 23. aprila ove godine novac se nalazi na računu Centralne banke Bosne i Hercegovine i još uvijek nije uplaćen ni Republici Srpskoj, niti Federaciji Bosne i Hercegovine i distriktu Brčko. Ko su odgovorni što ta sredstva ni nakon više od mjesec dana nisu raspodijeljena? Ministar financija i trezora BiH tvrdi da krivica nije njegova. Vjekoslav Bevanda ističe da je posao oko kreditnog aranžmana urađen profesionalno i da su na sjednici savjeta ministara donesene dvije odluke. Jedna o izdavanju garancija da će sredstva biti vraćena i druga koja se tiče raspodjele, a ne povlačenja tih sredstava. Centralna je banka izdala entitetima i distriktu Brčkog zahtjev za upućivanje instrukcije. I oni su uputili instrukciju i sad je pozivanje da nema ove odluke vijeća ministara. Ona je u sekretarijatu dva puta oborena i treći put ako negdje bude političke volje da se iziđe iz ovoga, umjesto da se radi predstava, ona je spremna i u njoj se neće ništa mijenjati. Pretpostavku koje je kriv što novac nije raspodijeljen nemaju ni u Republici Srpskoj. Ministar financija Republike Srpske Zora Vidović kaže kako je Srpska nekoliko puta bezuspješno intervenisala kod Centralne banke Bosne i Hercegovine oko dobijanja sredstava. Ja zaista ne znam šta je problem i to vjerovatno nije problem koji je razuman. Prosto ne znam, možda bih rekla da se politika tu upetljala. Prethodnih dana pominjalo se da savjet ministara treba poslati novo dopunsko pismo, ali Vidovićeva ni o tome ne zna ništa. Ja zaista, vjerujte mi, ne znam. Ja znam samo to što sam čula kao i vi iz medija, što sam razgovarala sa gospodinom Degeltijom. On kaže da tu više nikakva odluka ne treba vijeća ministara. Međutim, da je potrebna nova odluka savjeta ministara, potvrđuju i iz Kancelarije Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu i ambasade SAD-a. Oni ističu da je savjet ministara odlukom o odobravanju prenosa novca od MMF-a bio obavezan da donese i posebnu odluku o raspodjeli sredstava kako je zahtijevano pismom namjere koje je Bosna i Hercegovina uputila MMF-u, ali da to nije učinjeno. Kao krivca za to iz Kancelarije Evropske unije vide političare na BiH nivou, od kojih traže da bez odlaganja odblokiraju sredstva. Rješenje je jednostavno. Savjet ministara BiH treba donijeti drugu odluku kojom odobrava raspodjelu prema sporazumu iz memoranduma o razumijevanju bez dotjerivanja. Odlučno djelovanje u ovom trenutku bi poslalo signal van ove zemlje da su BiH političari odgovorni partneri svojim građanima u rješavanju izazova sa kojima će se zemlja suočiti. I Branislav Borenović smatra da su najveći krivci što novac nije prebačen entitetima političari. I to oni iz tri vladajuće stranke na nivou Bosne i Hercegovine, SNSD-a, SDA i HDZ-a. Ključno da pokazuje jednu vrstu apsurdnog stanja u kojem se nalazimo, da je vlast toliko nesposobna, da je ovo jedna velika bruka i sramota, da se ne mogu dogovoriti oko nečega što je jedno tehničko pitanje, način raspodjele sredstava po kreditu koji će platiti svi građani ove zemlje. I dok se nadležni ne mogu dogovoriti oko raspodjele sredstava, penali u vidu naplate kamate po ovom osnovu već pristižu. Međutim, da stvar bude interesantna, ministar financija Zora Vidović ni o tome ne zna ništa. Ja ne znam da je došla obračun kamate. Ja sam jučer zaista bila na putu, ali nisu i moji saradnici jutro su rekli da je došao obračun kamate, pretpostavljam da je jest došao zato što je prošao mjesec dana. Oko 333 miliona evra, koliko iznosi kreditni aranžman Bosne i Hercegovine od Međunarodnog monetarnog fonda, Republici Srpskoj trebalo bi da pripadne 37,5%, što je oko 120 miliona evra, odnosno oko 240 miliona maraka. Za Federaciju Bosne i Hercegovine predviđeno je 62,5%, dok će preostalih 1% pripasti distriktu Brčko.